priprema za predstojeći prijateljski susret sa selekcijom Sjedinjenih Američkih Država. Taj meč igra se u noći sa subote na nedjelju, a naš tim predstavlja će 18 igrača iz domaćeg takmičenja. Govorimo o evropskom fudbalu. U Engleskoj i Premier ligi nastavljeni su problemi sa koronavirusom, pa je i sinoć odgođen jedan susret. Zbog velikog broja zaraženih igrača, duel između Leicestera i Tottenhema bit će odigran naknadno, a ista situacija i sa duelima Burnley-Watford te Manchester United-Brighton. Od utakmica koje su igrane izdvajamo domaći remi Chelsea sa Evertonom 1-1, čime plavci polako posustaju u trci za naslov šampiona. Sve to iskoristio Liverpool, koji je na Anfieldu savladao Newcastle rezultatom 3-1. A futsal reprezentacija Bosne i Hercegovine sinoć je upisala i drugi poraz na prijateljskom turniru koji se igra u Slovačkoj. Ovaj put Češka je bila bolja rezultatom 5-3. Dakle, sve ovo je u sklopu priprema za evropsko prvenstvo koje će biti odigrano u Nizozemskoj krajem januara naredne godine. Naša selekcija će na pripremnom turniru danas odigrati posljednji meč, a protivnik je Austrija. Prelazimo na košarku. U regionalnoj košarkaškoj ABA ligi jedini bosansko-hercegovački predstavnik i Kokea večeras će na svom parketu ugostiti sastav Cibone. Riječ je o susretu 12. kola i ekipama koje do sada imaju identičan omjer od 5 pobjeda i 6 poraza. Duel Igokea-Cibona počinje od 18.00, govori trener Igokea Dragan Bajić. Protivnik jako talentovan, sa dobrom energijom, sa odličnim trenerom, znaju svoje neke ciljeve koji su ušli u ovoj sezoni. Očekujem sigurno dobru reakciju svog tima. Opet naglašavam da smo dobro trenirali par dana, iskoristili da se odmorimo od napornog i puta iz Podgorice i nazad. Očekujem da će sigurno i publika doći da nas podrži, koja nam je jako bitna i bila u dosadašnjim nekim pobjedama koje smo ostvarivali. A na trećem turniru regionalne košarkaške ABA 2 lige koji se igra u Sarajevu, ekipa Sparsa sinoć je poražena od MCT-a rezultatom 77-87. Sarajevski tim je sada na omjeru od 3 pobjede i 3 poraza, govori trener Sparsa Zoran Kašćelan. Čestitao bih ekipi MZT-a na zasluženoj pobjedi. MZT je dokazao da ima kvalitet više. Fizički izuzetno zahtjevna ekipa za igrati, jer je jako teško parirati njihovim visokim igračima, i kad se nadoda da su ispojedašnji igrači mnogo opasni za koš i uz dobre procente koje su imali, mislim da realno smo bili daleko da od triumfa. Banja Lučki borac svoj meč 6. kola igra večeras od 21 sat kada će odmjeriti snage sa Osijekom. A od sinoćih utakmica Evrolige izdvajamo triumf Fenerbahčeja nad Baskonijom 75-53 te Barcelone nad Panathinaikosom 85-82. Večeras igraju Crvena zvezda Bayern, Olympiakos Asvel, Monaco Zenit, Alba CSKA i Unix Žalgiris. A u Abu Dhabiju juče je počelo 15. svjetsko prvenstvo u plivanju u 25-metarskim bazenima. U konkurenciji od skoro 1000 takmičara u obje konkurencije boje Bosne i Hercegovine branit će 4 predstavnika, Lana Pudar i Iman Avdić u ženskoj, te Emir Moratović i Nikola Bjelajac u muškoj konkurenciji. Prva od BH predstavnika juče je nastupila 14-godišnja Sarajka Iman Avdić, koja je u kvalifikacijama discipline 400 metara mješovito postigla 27. vrijeme. A najbolja bosansko-hercegovačka plivačica Lana Pudar nastavila je sa sjajnim rezultatima i jutro se plasirala u finale u disciplini 200 metara delfin sa vremenom 2:06:07, imala je 4. vrijeme kvalifikacija, a bila je najbolja u svojoj grupi. Finalna trka za Lanu Pudar kreće danas od 18.00. I za kraj dodajemo da se danas u italijanskoj Val Gardeni nastavlja svjetski skijaški kup. Na programu je trka super vele slaloma za muškarce, koja počinje od 11:45. Marko, hvala lijepo za sada. Naravno, o sportu ćemo govoriti nakon 11:30 u okviru otvorenog studija.
Coldplay, Fix You. Nadamo se da će se stanje u Bosni i Hercegovini popraviti kada govorimo o problemu koje su iznijeli iz Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine. Tačnije, ovo udruženje organizira štrajk upozorenja polusatnom obustavom rada u stotinama privrednih društava u Federaciji Bosne i Hercegovine zbog ugovora koje su privredni subjekti dobili od Elektroprivrede iz Federacije Bosne i Hercegovine, a kojim se cijena električne energije za naredni period povećava. Štrajk upozorenja je planiran danas od već 10 sati u određenim zonama, svakako mi ćemo to pratiti i o tome vas informisati. A nakon ove informacije idemo kratko do Višegrada. U galeriji Andrićevog instituta u Andrićgradu bit će večeras otvorena dokumentarna izložba Ivo Andrić povodom 60 godina od dobijanja Nobelove nagrade. Izložba je najavljena za 19 sati, a izložbena postavka prati hronološki period od kandidature za Nobelovu nagradu pa sve do svečane ceremonije dodjele Nobelove nagrade. I kratko ćemo i do Prijedora. Grad Prijedor objavio je poziv udruženjima iz oblasti amaterizma u kulturi da podnesu zahtjev za raspodjelu sredstava iz gradskog budžeta za sufinansiranje programa rada i aktivnosti ovih udruženja u narednoj godini. Rok za podnošenje prijava je 25. decembar, a detaljne informacije i obrasci dostupni su na internet stranici grada www.prijedorgrad.org. 9:57, ovo je Otvoreni studio. We'll be right back.
trenucima u stotinama privrednih društava u Federaciji Bosne i Hercegovine trebao bi da počne štrajk upozorenja polusatnom obustavom rada zbog ugovora koje su privredni subjekti dobili od Elektroprivrede, a kojima im se cijena električne energije za naredni period povećava i do 350%. Organizator je Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine koje je pozvalo kompanije da ne potpisuju nove ugovore sa uvećanom cijenom. Republika Srpska će nastaviti da se domaćinski i odgovorno odnosi prema svojim rudnim bogatstvima, izjavio je ministar energetike i rudarstva Petar Đokić u čestitki povodom Dana rudara Republike Srpske. Vlada i resorno ministarstvo će učiniti sve da u bilo kom scenariju budućeg razvoja ovog sektora maksimalno zaštite rudare i njihova prava, jer su upravo oni stvaraoci vrijednosti u elektroenergetskom sistemu naše zemlje. Lideri 27 zemalja Evropske unije jednoglasno su produžili ekonomske sankcije Rusiji za 6 mjeseci, saopštio je predsjednik Evropskog vijeća Charles Michel. Unija je pozvala Rusiju da ispuni svoj dio dogovora i nastavi sa primjenom sporazuma iz Minska. Eksperimentalni lijek koji je razvio Pfizer za liječenje COVID-19 može se koristiti u zemljama Evropske unije, iako je još uvijek na čekanju na potpunu reviziju, saopštio je regulator za lijekove bloka. Lijek se može koristiti za liječenje odraslih osoba s COVID-19 kojima nije potreban dodatni kiseonik i koji su pod povećanim rizikom od napredovanja u tešku bolest, navodi Evropska agencija za lijekove. Tradicionalna kineska medicina široko se primjenjuje u protokolima liječenja lokalno prenosivih slučajeva COVID-19 i asimptomatskih nosilaca. Kineski mediji navode da se za teže bolesnike koristi prilagođeni tretman koji uključuje integraciju tradicionalne kineske medicine sa zapadnom medicinom. Prema posljednjim mjerenjima u Sarajevu i Bihaću su 2 stepena, Tuzli 4, Banjoj Luci 5, Neumu 10, Mostaru 11. Danas će u Bosni biti pretežno oblačno vrijeme sa slabom kišom, a u višim područjima sa snijegom. U Hercegovini pretežno vedro. Slušali ste vijesti BH Radija 1. Mi smo javni servis Bosne i Hercegovine. Predlažemo, poslušajte. Ponedjeljak, 20. decembar od 12 sati i 10 minuta. Radio Amandman na BH Radio 1. Višemjesečna diplomatska ofanziva međunarodnih zvaničnika nije postigla rezultate kada je u pitanju ustavno-politička kriza u Bosni i Hercegovini. Šta su radili izabrani zastupnici? Šta su mogli, a nisu učinili? Koliko je zakona na čekanju? U emisiji govore predstavnici stranačkih klubova Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Radio Amandman, ponedjeljak 20. decembar od 12 sati i 10 minuta.